Uvaženi gledalci programa Radio Televizije Novi Pazar, dobroveče, počinje dnevnik. Na samom početku dnevnika kratko ćemo pogledati koje su to vesti obeležile dan na izmaku. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bartoli u dvodnevnoj poseti Novom Pazaru, nakon sastanka sa gradonačelnikom Biševcem, obišao radove na Smart City centru i prekogranične projekte koji se finansiraju sredstvima Evropske unije. U Kulturnom centru Novi Pazar predstavljen projekat Evropski putokazi, čiji je cilj unapređenje uloge civilnog društva. 32 poljoprivrednika iz Požege dobila metalne pocinkovane konstrukcije za plastenike. Fudbal tim Novog Pazara boljim izvođenjem penala pobedio Kalču u Nišu i plasirao se u polufinale Fudbal Kupa Srbije. Vreme u petak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru do 15 stepeni. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini boravi je u dvodnevnoj poseti Novom Pazaru. On se sastao sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i njegovim saradnicima sa kojima je razgovarao o aktuelnim projektima koje finansira Evropska unija u Novom Pazaru, ali i potencijalnim novim investicijama, pre svega u zapošljavanju mladih. Nakon sastanka delegacija obišla radove na izgradnji Smart City centra, čiju drugu fazu Evropska unija finansira sa 321.000 evra, do grada učestvuje sa 80.000 evra. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini već drugi put je u Novom Pazaru. On je danas sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i saradnicima razgovarao o završenim, aktuelnim, ali i novim projektima koje Evropska unija želi da finansira u ovom kraju Srbije. Poseban akcenat delegacija Evropske unije stavila je na radove na izgradnji Smart City centra, čiju drugu fazu upravo oni finansiraju sa preko 321.000 evra, dok sam grad učestvuje sa 80.000 evra. Bio sam na sastanku sa gradonačelnikom na kome smo diskutovali o prioritetima gradske vlasti za razvoj. Posetili smo projekte koji su trenutno u realizaciji, koji se rade u saradnji između opštine, države nacionalnog nivoa i delegacije Evropske unije. Videli smo da će biti sve većeg interesovanja i kod drugih za projekte ovde, za ulaganje ovde. Mi trenutno pomažemo i uložimo koliko to moguće, ali vidimo da će to da se poveća interesovanje i vidimo da je već došlo do povećanja ulaganja od strane države, od strane vlade, što je izuzetno pozitivno jer ovaj kraj mora da se razvija i mora da bude jedan od prioriteta. Razgovarali smo o projektima koje se trenutno realizuju, značaj tih projekata. Obišli smo regionalni Smart City centar gde u drugoj fazi finansira delegacija Evropske unije vrednost 320.000 eura, grad Novi Pazar 80.000 eura. Značaj pre svega tog projekta za razvoj grada Novog Pazara, pre svega za mlade, za razvoj IT sektora. Značaj koji ima izgradnje ovog regionalnog inovacijnog centra, znamo da do sad ima zapošljeno u IT sektoru oko 350 mladi ljudi, da imamo 14 start-up firmi koji će ovde raditi, da je prostor 1300 kvadrata, da očekujemo ga otvaranje polovinom godine, da odmah spremamo posle završetka ovoga, već planiramo lokaciju za izgradnju tehnološkog parka, gde smatramo da će za dve godine biti oko 2000, preko 1000 mladi ljudi čiji je visoko obrazovani, čiji je prosek zarada iznad proseka, koji su platežno imaju veću moć za kupovinu, da će tu formirati svoje porodice, a i uticaj na druge privredne grane. Faktički da će biti lokomotiva razvoja grada Novog Pazara i s obzirom to nam je glavni prioritet i formiranje jedne industrijske zone, s obzirom da znamo da do sad nije imalo strane investitora, dolaskom infrastrukture puteva od Novog Pazara, od Kraljeva do Novog Pazara, u toku izrade
projekta brze saobraćajnice, planirana izgradnja autoputa preko Peštera, sve su to projekti koji će dovesti investicije, želimo da budemo spremni. Na sastanku je bilo reči i o otvaranju Evropske kuće u Novom Pazaru, kakve postoje u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, a uskoro treba da bude otvorena i u Kragujevcu. Evropska unija je već uspostavila razne centre za informisanje Evropske kuće, prvo u Beogradu, onda u Novom Sadu, u Nišu, nakon toga i već smo potpisali ugovor za uspostavljanje još jedne u Kragujevcu, pa što onda ne bismo je jednu uspostavili i ovde, jer Novi Pazar je mlad grad, to je veoma dinamičan grad i na ovom sastanku smo prvi put pomenuli ovu temu za sada, međutim postigli smo dogovor da ćemo nastaviti da diskutujemo o njoj i da ćemo ulaziti u sve veće detalje, da moramo da pronađemo lokaciju koja je odgovarajuća sa odgovarajućim pristupom i centralnom pozicijom i onda da uđemo i u dalje ulaganje. Bertolini je istakao da mu je drago na koji način se Novi Pazar razvija i da sve više vidi koliko država ulaže u ovaj kraj Srbije, pa se iskreno nada da će i evropske investicije ovde biti mnogo veće u narednom periodu. U Kulturnom centru Novi Pazar predstavljen je projekat Evropski putokazi koji je finansiran od strane delegacije Evropske unije, a čiji cilj je unapređenje uloge civilnog društva kao posrednika i predstavnika interesa građana u procesima Evropske unije i evrointegracija u Srbiji. Predstavljanje projekata Evropski putokaz je obuhvatilo ključne aspekte ovog projekta, uključujući ciljeve, aktivnosti i očekivane rezultate. Na ovom skupu govorili su generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji Dragana Đurica, Nikola Bertolini, šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i predsjednik organizacije civilnog društva Građanski forum Enes Halilović. 2009. godine kada smo dobili u stvari viznu liberalizaciju sa EU, 74% građana Srbije prema tadašnjem istraživanju bilo za EU integracije. U međuvremenu nivo informacija o evropskim integracijama prema građanima se znatno smanjio u javnom diskursu, a nivo podrške prema procesu evrointegracija je opao, tako da sada mi, nažalost, statistički podaci pokazuju da je ovaj broj pola manje nego što je bio 2009. godine. I iz toga je zapravo proizašla ova naša potreba i ovaj naš projekat da mnogo više radimo sa građanima, da ih mnogo više uključimo, da podignemo nivo znanja o evropskim integracijama i da ih uključimo u te procese. Stoga ćemo mi u naredne 3 godine, Evropski pokret u Srbiji zajedno sa svojim partnerima će se fokusirati na oblasti zapadne Srbije i Šumadije. Mi smo taj lot dobili i taj region ćemo da pokrijemo, gde ćemo raditi na intenzivnoj edukaciji organizacija civilnog društva, na podizanju njihovog nivoa znanja kako bi građanima mogli da prenesu što bolje, što kvalitetnije informacije o procesu evropskih integracija, koristima za Srbiju samog procesa, koristima ga za građane i kako bi se nivo evropozitivizma u ovoj zemlji podigao. Zbog čega, dakle, finansiramo civilno društvo? Pa upravo zato što je civilno društvo predstavlja jednu najbližu kariku u vezi između nas i građana. Ne finansiramo civilno društvo da bismo održavali te organizacije u životu, da bi oni zapošljavali neke ljude, već je civilno društvo izuzetno važno i mi verujemo da saradnja između civilnog društva i lokalnih samouprava je ključna i upravo zbog toga mislimo da građani treba da, pored toga što treba da sarađuju sa organizacijama civilnog društva, treba da i osnivaju nove. Sigurno da, pre svega, kažem, i kroz mladi razvoj određenih projekata, kroz sport, obrazovanje, i želimo da približimo sve one vrednosti Evropske unije gradu Novom Pazaru i meni je drago, evo sad da mogu to da kažem, da smo u razgovoru sa gospodinom Bertolinijem, planiramo otvaranje Evropske kuće u Novom Pazaru koja će znatno još približiti, naročito da kažem, mladima koji će eto odlučivati u vlasnika Srbije, a i Novog Pazara u Evropsku uniju. To je naš cilj, sigurno će, kažem, znatno doprineti i posvećenosti koja je ovde postoji i koji je grad tu bio postojala pri integraciji pri Evropskoj uniji.
I moj motiv jeste zapravo da damo novu šansu mladim ljudima, ali da moramo da ih naučimo da uvek daju svoj kvalitet svijetu i vremenu i Evropi, ali da moraju da na neki način moramo i mi da sačuvamo tu decu. Nikada u istoriji čovečanstva naša deca nisu bila napadnuta kao danas telefonom, nekakvim glupostima na telefonu, nekakvom zabavom koja nije kultura nego zabava. Tako da je sada naš zadatak kao roditelja mnogo teži nego svih prethodnih generacija kako sačuvati decu da budu ono što jesu. Projekat Evropski putokazi biće realizovan tokom naredne 3 godine. A delegacija Evropske unije i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima obišli su i društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama sa kojim su imali projektnu saradnju, kao i Dom zdravlja sa kojima su također imali uspješnu saradnju koja traje godinama unazad, naglašeno je. Delegaciju Evropske unije kao i gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca koji su sa saradnicima posjetili društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, direktorka Leila Delić upoznala je sa aktivnostima i uslugama koje pružaju korisnicima. Ovom prilikom istakla je i veoma uspješnu saradnju kroz projekat koji je finansirala Evropska unija, a koji im je omogućio da nabave vozilo koje im je bilo preko potrebno. Zahvaljujem svim saradnicima kako iz Evropske unije tako i mojim koji su doprineli da na ovaj način unapredimo pružanje usluga našim štićenicima, kazala je Leila Delić. Nakon ove usledila je i poseta Novopazarskom domu zdravlja, koji sa Evropskom unijom već ima uspostavljenu dobru saradnju, a za koju su u ime građana zahvalni i predstavnici lokalne samouprave i ove zdravstvene ustanove. Jedan od projekata koje je Evropska unija upravo realizovala u Novom Pazaru su projekti što se tiče zdravstva, evo ovdje ispred ove hitne pomoći, koje je pre, da kažemo, 5 godina izgrađena uz pomoć sredstava Evropske unije je doprinjela da naši sugrađani imaju kvalitetniju pomoć, naročito i urgentni bolesnici, tako da evo ovdje imamo stvarno jedno zahvaljujući, kažem, njima i pored pacijenata i doktori bolje uslove za lečenje pacijenata. Evo tu smo i obješli prekogranični projekat upravo reproduktivno zdravlje gdje je zajedno sa Crnom Gorom i naš dom zdravlja učestvovao, sve ono što podiže pored sredstava i podizanje svesti zdravstvene kulture građana Novog Pazara i oni susedni opštine partnera na ovom projektu, gdje je više struka značajno pored, ja kažem, izgradnje objekata i podizanje svesti i kvaliteta lečenja naših sugrađana. I želim još jednom se zahvaliti u ime građana, kažem, Novog Pazara za svem onome što Evropska unija radi. Dom zdravlja unazad nekoliko godina imao stvarno nekoliko projekata koje je finansirala Evropska unija i mi smo jako zadovoljni. Ova zgrada ispred koje sada stojimo je izgrađena sredstvima, većim dijelom sredstvima Evropske unije. A zadnji projekat koji smo radili iz oblasti prekogranične saradnje sa severom Crne Gore je bio svakako jedan značajan projekat. Ticao se unapređenje reproduktivnog zdravlja žena. Akcenat je bio na rano otkrivanje raka dojki i raka grlića materice i mi smo jako zadovoljni jer smo uz pomoć Evropske unije pre svega nabavili neophodnu opremu koja nam je omogućila da radimo takve preglede. S druge strane, velika medijska propaganda, obišli smo veliki broj seoskih ambulanti, socijalno ranjiva lica, naše sugrađanke koje do sada nisu imale prilike da obave preventivne preglede i mislim da je to jedan najveći uspjeh i boljitak ovog projekta. Još jednom zahvaljujem se Evropskoj uniji, zahvaljujem se našim gostima i nadamo se da ćemo u narednom periodu odraditi još ovakvih projekata jer Dom zdravlja u Novom Pazaru je spreman za ovakve projekte. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Nikola Bertolini je nakon današnje posete Novom Pazaru rekao da je primetio da ovaj grad ide u veoma dobrom smeru. U smislu brige o najugroženima, bilo da su zdravi ili bolesni, što je i najvažnija dužnost u savremenom društvu, zahvaljujem svima koji rade u ovim službama i pružaju usluge, kao i velikom broju ljudi iz Evropske unije koji finansiraju ovakve projekte, kazao je Bertolini. Yeah.
Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja nastavlja sa podelom metalnih pocinkovanih konstrukcija iz budžeta grada Novog Pazara za 2023. godinu. Danas je 32 poljoprivrednika iz poljoprivrednog centra Požega dobilo pocinkovanu konstrukciju za plastenike. Ukupna vrednost namijenjena za plasteničku proizvodnju je 5 miliona 200.000 dinara. 70% troškova pokriveno je sredstvima iz budžeta grada Novog Pazara. Kako bi se unaprijedila plastenička proizvodnja, ovakav vid pomoći poljoprivrednicima mnogo znači, jer omogućava porodici na selu da uzgajaju zdravi organske proizvode lako, pa se ovim poslom mogu baviti svi članovi porodice. Poljoprivredni proizvođači zadovoljni su što po povoljnim uslovima, uz minimalno učešće, dobijaju kvalitetne materijale za svoja gazdinstva. Izuzetno je dobra proizvodnja iz plastenika, kvalitetna i zdrava, što je mnogo važno. Najviše se bavim kupusom. Je li ovo prvi put da uzimate ove konstrukcije? Prvi put. Moja konstrukcija je 21 metar, ima razliku u veličini. Što je veća i veća proizvodnja, normalno. Poljoprivredno udruženje Požega je danas dobilo 9 plastenika, a mesni centar nešto oko 20 plastenika. Mesni centar Požega gdje obuhvata još 9 udruženja, 3 Bele vode, jedno Vučiniće, Vojniće, Vidovo i Poljoprivredni centar Požega. Predsjednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismet Sajterić kaže da su ovakve donacije od velike koristi. Za kupovinu opreme od ukupnog iznosa iz budžeta izdvojeno je 70%, a poljoprivrednici učestvuju sa 30%. Danas će biti podeljene metalne cinkovane konstrukcije za poljoprivredni centar Požegu, koja obuhvata i Bele vode, znači odavde kamion ide prema Belim vodama, a onda nastavljamo sa delom Deževe, jer na kamionu se nalazi 32 metalne pocinkovane konstrukcije. Danas će dobiti i Šekovačevo i Šaronje iz Deževe. Podela mehanizacije i opreme za poljoprivrednike se nastavlja i početkom naredne nedelje, kada će se podeliti još 10 metalnih pocinkovanih konstrukcija. Tom podelom zatvorit će se projekat koji obuhvata ukupno 73 ove konstrukcije. Ukupna vrednost projekta je 5 miliona i 200.000 dinara namijenjenih za poboljšanje plasteničke proizvodnje. Podmladak Hora Isabeg, odnosno njegovi najmlađi polaznici, večeras će održati ramazanski koncert. 6 mjeseci traju pripreme za njihovo prvo predstavljanje i ono je zakazano za večeras u 20 časova i 30 minuta. Izvodit će Ilahi i Kaside o Ramazanu i Bajramu i prema rečima koordinatora Hora Elvira Bogućanina, izuzetno je važno da deca u ranom periodu uče o svojoj tradiciji i kulturi. Njihovu generalnu probu zabeležili su i naše kamere, se nada zna više detalje. Više od 50 mališana, podmladak i najmlađa grupa Hor Isabeg večeras će u svečanoj sali kulturnog centra nastupiti prvi put u okviru ramazanskog koncerta. Ovo je veliko veče za njih, ali za sve koji dođu da ih večeras ovde, dakle u 20:30, pogledaju i sve ono što su pripremili za ovaj koncert. Mi smo na generalnoj probi, ovde je fantastična atmosfera koju vam mi u dnevniku samo delimično prenosimo. Su najmlađi naši naslednici i ponosim se njima jer tu je oko 50 dece koji su radili pola godine smo pripremali ovaj koncert i publika će moći da čuje mnogo toga večeras jer sam dao svakom priliku koju zaslužuje i verujte, one emocije koje prenose na nas, to su najiskrenije emocije, nisu one, kako kažem, neke izmišljene emocije, nego oni stvarno prenose tu poruku Ramazana i našeg praznika i cijele ove atmosfere u gradu, gde na najlepši način od dece od 4 godine pa do 12 svi izvode svoj program.
i zahvaljujem se i roditeljima na strpljenju i što su ukazali poverenje da i mi vodimo, jer ovo će za 2-3 godine da bude jedan ozbiljan hor, da nasledi sad, sadašnji naš omladinski hor. I verujte, tu ima dosta njih koji mogu sad da učestvuju na velikim manifestacijama. Radim ja i muzičar Faruk Ljuhar. Nedeljno radimo i uvek smo tu da primimo nove članove i ima bujrom kogod želi, jer mnogo je bitno da ova deca od mali nogu zavoli Ilahije Kasidi, da zavoli ono svoju kulturu i tradiciju i veru i da prenose na buduće generacije. Jer kad ko se odrastu, teže animirati tu omladinu. Ovako je najbolje sa decom i još jednom kažem, ponosan sam na svu našu decu, jer Novi Pazar je prepun talenata i treba ih samo usmeravati i u prave stvari. Biće pored i Ilahija naši poznati, onda i Ilahija o Ramazanu, imaće jedna kasida o Bajramu, biće tu i recitacija, imaće bogat program gde će uživati ovaj publika, mislim, i svi oni koji budu došli. Tim Novog Pazara plasirao se u polufinale Futsal Kupa Srbije i Narodnog meseca. Peti put će se boriti za trofej u tom takmičenju. Pazarci su do sada 4 puta igrali u finalu i 4 puta izgubili. Pazarci su u četvrtfinalu u Nišu posle boljeg izvođenja penala savladali Kalču ukupnim rezultatom 12-11, pošto u regularnom toku bilo 2-2. Gosti su poveli u 12. minutu preko Ensara Ređovića, ali je drugoligaš neposredno pre obaveznog odmora u 20. minutu prvog poluvremena preokrenuo golovima Vuka Bulatovića i Nikole Micića. Utakmicu je do penala doveo reprezentativac Srbije Ređović svojim drugim pogotkom u poslednjem 40. minutu regularnog toka. Novopazarci su bili sigurni u dugoj penal seriji koju su rešili u svoju korist sa 10-9. Završnica Futsal Kupa Srbije, kao i prošle godine, igraće se po sistemu Final Fora i to između 19. i 21. aprila, domaćin će biti naknadno određen. Osim Novog Pazara, na trofeju jurišaju prošlogodišnji osvajač Kupa Fon Banjica, dvostruki uzastopni šampion države Loznica grad 2018 i trenutni lider prvenstva ekipa Vranja. Košarkaši Novog Pazara gostuju Metalcu iz Valjeva u utakmici 25. kola Košarkaške lige Srbije. Metalac sa skorom 11 pobjeda, 13 poraza, zauzima 9. mesto na tabeli, dok je Novi Pazar pretposlednji sa skorom 6 pobjeda, 18 poraza i 15. mesto na tabeli. Novi Pazar je izašao iz serije teških mečeva, ali je sa 4 poraza u nizu smanjio šanse za opstanak u društvu najboljih. Prilika za popravni još uvek postoji. Prvi od 6 preostalih rivala u Valjevu ekipa Metalca, koja se nalazi u sigurnoj zoni. Zadnjih 6 utakmica, petina lige, trenutak istine. Mi ćemo probati da ovo što smo radili u protekla 2 meseca i ovaj period koji je za nama, materializujemo dobrom igrom, počelo od Valjeva. Mi znamo koliki broj pobjeda je, onako, pretpostavljamo u velikoj meri, tačno potreban. Očekujemo da ovih zadnjih 6 utakmica budu pozitivan skoru po nas i smatram da će to biti dovoljno. Počinjemo sa utakmicom u Valjevu. Jako poštujem ekipu Metalca. Poenta je da mi radimo, evo, kao što vidite, u kontinuitetu. Očekujemo da taj rad da rezultate. Gde bi Pazarci mogli da imaju prednost u odnosu na domaćina? Mi smo došli u situaciju da trenutno mi možemo padamo ispod table, da igramo na niskom postu, tako da imamo sada 4 igrača sa, izraženom igrom u reketu i mi ćemo tu tražiti našu šansu, kako u ovoj, tako i u narednim utakmicama. Očekujemo da sa dobrim trčanjem nadoknadimo izostanak igrača
izostanak iz Slavovića, a očekujem da je ekipa ovim kontinuiranim radom došla do željene forme. U prvom ovosezonskom duelu dva tima, dok je Pazarci još uvek vodio Zoran Todorović, Metalac je minimalno slavio košem Terija Armstronga na nešto više od 2 sekunde pre kraja. Milovanović zna odakle preti najveća opasnost. Glavna karika je Amerikanac koji je veliko pojačanje. Do prošlog kola je bio Sava Lešić, imamo informaciju da je on napustio ekipu, tako da je to u neku ruku nešto olakšavajuće, ali je ostala mlada ekipa koja je nepredvidiva, koja će pokušati da svoje minute iskoristi i mi ćemo to uraditi na svoj maksimalan način. Metalac i Novi Pazar igraju u subotu od 19 časova u hali Sportova Valjevo. Trka za plasman u odbojkašku Superligu ulazi u odlučujuću fazu i dok je Leskovačka Dubočica na domak direktne inauguracije, borba za drugo mesto u Prvoj ligi Srbije i dodatni baraž daleko je od rešene. U posljednje 4 kola pada odluka i da li će se sa pretposljednjim superligašem za elitu boriti Spartak iz Liga ili Novi Pazar. Pazarci ponovo idu u prestonicu Vojvodine. Posle trijumfu 5 setova na Dunavolejom, Novi Pazar će u 19. kolu Prve lige Srbije gostovati Novom Sadu. Četu Nedžada Osmankača su u prvom delu sezone kao domaćini savladali maksimalnim rezultatom i sada bi bilo poželjno slavlje od 3-0 ili 3-1 koje donosi sva 3 boda. Ono što je najbitnije, Novopazarci sudbinu drže u sobstvenim rukama. Ekipa Dunavoleja je pokazala da može da se izbori kako i sa nama, tako i sa ostalim ekipima iz gornjeg dela tabele. Iako ekipa Novog Sada je u, da kažemo, lošijem sastavu nego prošli put kad smo igrali, to jest jesenas, povreda jednog od njihovih najboljih igrača Brborića, kao i odlazak Nemanje Čubrila, će nam omogućiti da malo rasteretimo našu igru i da pokažemo zašto smo mi iznad njih na tabeli. Bitno je dobiti 3-0, 3-1, međutim i da se uđe u 5 setova nećemo očajavati, nego ćemo ići na pobedu, jer svakako se prvo gledaju pobede, a tek posle bodovi. Novi Pazar je treći na tabeli sa odnosom pobjede i poraza 14-4, a četvrtoplasirani Novi Sad je na 12-6. Mislim da imamo taj voljni moment i dobar trenutak za nas što se tiče igre. Prekinuta nam je serija od 10 uzastopnih pobjeda od strane lidera na tabeli. Pravi derbi, zaslužena pobjeda Leskovca, međutim samom pobjedom na ovom sljedećoj utakmici su pokazali na što su spremni, a to je da se borimo sve do kraja i da uđemo u taj baraž. Novi Sad i Novi Pazar igraju u subotu 20 sati u Sportskom i poslovnom centru Vojvodina. Zbog radova koje izvodi Novi Pazar put, na državnom putu Novi Pazar Brđani Rajetić, administrativni prelaz sa Kosovom i Metohijom, deonica Trnava Brđani, planirana je totalna obustava saobraćaja na toj deonici u punoj širini kolovoza sutra od 10 do 14 časova. Za vreme pomenute obustave učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na ovom području u naznačenom vremenskom intervalu. Alternativni putni pravac je Novi Pazar Negotina Codojeviće. Vreme u petak, prema najavama meteorologa, promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Kratkotrajna kiša, tek ponegde u brdsko-planinskim predelima, vetar slab, promenljiv, najniža temperatura od 0 do 7, a najviša od 15 do 19 stepeni. U Novom Pazaru promenljivo sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bartoli u dvodnevnoj poseti Novom Pazaru, nakon sastanka sa gradonačelnikom Biševcem, obišao radove na Smart City centru i prekogranične projekte koji se finansiraju sredstvima Evropske unije. U Kulturnom centru Novi Pazar predstavljen projekat Evropski putokazi, čiji je cilj unapređenje uloge civilnog društva. 32 poljoprivrednika iz Požege dobila metalne pocinkovane konstrukcije za plastenike. Futsal tim Novog Pazara boljim izvođenjem penala pobedio Kalču u Nišu i plasirao se u polufinale Futsal Kupa Srbije. Vreme u petak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru do 15 stepeni.
Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik na programima Radio i Televizije Novi Pazar. Hvala za vašu pažnju i poverenje. Želim vam prijatno veče. Nastavite da nas pratite na našem web portalu www.rtvnp.rs. Prijatno veče.